Regije naprosto više nema. Hrvatska je izišla iz regije, Hrvatska je u Europskoj uniji, regija za Hrvatsku ne postoji, Europska unija je ukinula regiju i granica između Hrvatske i Srbije je danas veći problem nego što je bilo ikada od kraja rata. To je nešto što se ne shvaća. Europska unija znači integraciju u zapadu Europe, a znači dezintegraciju na istoku i jugoistoku. Granica sa Bosnom i Hercegovinom, granica sa Srbijom je sve teže prolazna. Iduće godine, ako Hrvatska bude bliže Schengenu, bit će još puno, puno teže prolazna i naprosto regija u tom pogledu postaje nekom vrsti fikcije. Da li je nestala regija, profesore, gospodine Prović?